Uskliknimo s ljubavlju. Kolo srpskih sestara Prnjavor i ove godine organizuje tradicionalnu i humanitarnu 24. svetosavsku zabavu u hotelu Novi Nacional 28. januara od 19 časova. Goste zabavlja Moderato Band. Cijena ulaznice je 60 konvertibilnih maraka uz neograničenu hranu i piće. Rezervacije ulaznice u Slastičarni Evropa. Sav prihod prikupljen darivanjem svetosavske krofne namijenjen je u humanitarne svrhe. Dođite da zajedno pomognemo. Kolo srpskih sestara, Prnjavor.